ovaj materijal košta 500 maraka po zastupniku, a da osim 35 zastupnika, dakle 500 maraka po sjednici, printanog materijala, i da ovaj, da svaki, ne samo zastupnik da mora dobiti ovaj materijal, nego i svaki član komisije, a to je 133 čovjeka u 19 radnih tijela u Skupštini kantona Sarajevo. Dakle, pričamo od 170 ljudi koji trebaju po 500 maraka da dobiju ovoliko materijala. Je li za naše zastupnike u Skupštini kantona Sarajevo bitnije štampati materijale za sjednice ili raditi? Izgleda da je važnije štampati, budući da je zbog ovih problema, kako su rekli iz trenutne većine u kantonu Sarajevo, prošla sjednica bila prekinuta. Poslovnik se nije promijenio u posljednjih 8 godina i procedura je u toku, zato smo i donijeli zaključak da dok ne donesemo novi poslovnik, da elektronski možemo na osnovu zaključka dostavljati materijale. I to je radila i prethodna većina, to radi i ova većina. Dakle, radi se isključivo o zloj namjeri da se jednostavno ospori materijali jer je izborna godina i da se pokaže da se zaustavi progres u kantonu Sarajevo. U posljednoj apelaciji koju je klub SDA uputio preko premijera Fadila Novalića, oni u svom zahtjevu insistiraju sljedeće, da žele da im se neposredno dostave pozivi za sjednice Skupštine sa prijedlogom dnevnog reda kao i pratećim materijalima po pojedinim tačkama dnevnog reda. Znate šta to znači? Da naše skupštinske službe trebaju isprintati tone papira i zastupnicima odnijeti na adresu. Ovim količinama se radi. U SDA poručuju da trenutna većina u kantonu Sarajevo pokušava da ospori presudu Ustavnog suda Federacije, koji je već treći put utvrdio da Skupština kantona Sarajevo krši poslovnik o radu, Ustav kantona, ali i Ustav Federacije. Naglašavaju da je Ustavni sud utvrdio i da nisu u skladu s poslovnikom sazivane sjednice kolegija Skupštine, kao i da materijali za sjednice nisu dostavljani nikako, čak ni u elektronskoj formi. Nadalje, Dević tvrdi kako nijedan zastupnik nije dobio materijale na mail. Materijali su objavljivani na zvaničnoj stranici Skupštine. Pokušavaju sada to da relativiziraju u smislu štampanja materijala. Ta poslovnička odredba postoji od 2012. godine i nije uopće sporno da mi nju kao takvu izmijenimo, kao što smo izmijenili za elektronske sjednice u toku pandemije. I to funkcioniše, naravno, bez problema. Iz nevladine organizacije Istinomjer poručuju da će se ovakvi slučajevi intenzivirati u narednom periodu, posebno jer je izborna godina, te naglašavaju da je bez obzira na materijale koje dobiju, političari su godinama u Bosni i Hercegovini vrlo malo aktivni sa gotovo nikakvim rezultatima. Zastupnici, poslanici na svim nivoima vlasti uglavnom ne ispunjavaju svoje obaveze, posebno na državnom nivou vlasti. Mislim da ne opravdavaju visoka sredstva koja se izdvajaju za njihove plate, troškove, odvojene živote, prijevoze i tako dalje. Dakle, jako je puno tih troškova, a jako je malo zakonskih rješenja koja zaista nešto znače građanima ove zemlje i koja mogu da doprinesu nekom boljitku. Tako da mislim da poslanici u svakom slučaju na gotovo svim nivoima vlasti jako malo rade, jako su malo aktivni. Interesantno je da će se morati vršiti preraspodjela sredstava iz budžeta, budući da sredstva nisu bila planirana, jer raniji poslovnik prema dogovoru političkih stranaka, koji je i dalje na snazi, nije predviđao štampanje materijala. Koji će od projekata i zakona ispaštati zbog štampanja materijala, vrijeme će pokazati.